Svetski dan slobode medija obeležava se od 3. maja 1993. godine, kada ga je ustanovila Generalna skupština Ujedinjenih nacija. Cilj međunarodne simbolične akcije 5 minuta gromoglasne tišine, koje se na poziv strukovnih udruženja pridružuje većina elektronskih medija u Srbiji, a u kojoj od 11:55 do 12 sati 3. maja prekidaju emitovanje programa, jeste da se nadležni i najšira javnost još jednom upozore na katastrofalan položaj novinarske profesije, medija i medijskih radnika u Srbiji danas. Koliko su slobode medija i javnog izražavanja ugrožene, a time i pravo građana na nepristrasno, objektivno i fair informisanje, pokazuju i sve meritorne međunarodne organizacije, uključujući Evropsku komisiju i Reportere bez granica, koje su u svojim najnovijim izveštajima upozorile na zabrinjavajuće nazadovanje Srbije. Na rang listi zemalja međunarodne organizacije Reporteri bez granica, sloboda medija u Srbiji u opadanju od 2014. godine na ovamo. Povodom Svetskog dana slobode medija, nezavisno udruženje novinara Srbije i Granski sindikat kulture, umetnosti i medija Nezavisnost podsjećaju da je Srbija već dugo bez medijske strategije kojom bi se trasirao razvoj medija i stvorili uslovi za neometan rad redakcija i novinara. Na ovaj međunarodni dan strukovna udruženja podsjećaju i da su plate novinara u Srbiji na samom dnu lestvice među svim profesijama koje traže visok nivo znanja i integriteta, a mlade kolege i koleginice koji su u honorarnom odnosu najčešće rade volonterski ili za svoj rad dobijaju ponižavajuće male naknade bez ikakvih drugih radnih i socijalnih prava. Nezavisno udruženje novinara Srbije i Nezavisnost pozivaju sve kolege da se zajedno suprotstave daljem uništavanju novinarske profesije, vrate ugled novinarstvu i poverenje građana u njihov rad.